Gradski većnici dali su saglasnost na odluku o usvajanju plana detaljne regulacije za izgradnju distributivnog sistema prirodnog gasa na teritoriji grada i odluku o usvajanju programa gasifikacije i predlog za izbor strateškog partnera za realizaciju programa gasifikacije. Pored usvajanja ovih strateških dokumenata sledi važan korak, a to je najpre gasifikacija energane Senjak industrijske zone, kaže za televiziju Pirot Miloš Colić, zamenik gradonačelnika Pirota. Da je neki plan da se do novembra meseca dve tačke strateški važne za Pirot gasifikuju, a to je naša gradska energana kao i industrijska zona, a pre svega Tigar Tires, i da na taj način taj prvi korak učinimo. Znate da postoje tri vrste distribucije gasa, visokog, srednjeg i niskog pritiska, ovde u pitanju taj srednji pritisak, ali smo i na planu detaljne regulacije imali prilike da vidimo te smerove kojima ćemo mi gasifikovati grad. Moram da pomenem i to da smo od jednog smera prešli na četiri i tu moram da izrazim zadovoljstvo da ćemo imati jedan krug oko grada, a da će biti gasifikovana i naša opšta bolnica i tu naselje Gnjilan, kao i pravac za selo Barije Čiflik. Nabrojena su sva sela, neću ih sada nabrajati, ali meni je jednako važno da sva gradska naselja takođe budu ušli u taj plan gasifikacije. Za građane koji žele da gasifikuju svoje domaćinstva, najvažnije informacije u ovom trenutku, kaže Colić, je da je poznata i cena priključka na sistem. Priključak za gas sada košta otprilike neki 91.000 dinara, ali je rečeno da oni ljudi, dakle oni nosioci domaćinstva koji se budu prijavili u trenutku gasifikacije, da će imati 20% popusta na tu sumu i pored toga će imati priliku da vrše otplatu na 36 meseci, što je zaista dobro, tako da se što manje finansijski oseti na leđima građana, a sa druge strane da finansijska ušteda bude, jer smo rekli da je analiza cene koštanja grejanja na gas tu negde kao i cena koštanja, odnosno nešto manja kada se ljudi greju na drva. Na sednici je konstatovano da su sva javna preduzeća u Pirotu pozitivna i likvidna na osnovu finansijskih izveštaja iz prošle godine. Data je saglasnost na odluku o izradi regionalnog plana upravljanja otpadom za grad Pirot i ostale opštine okruga do 2033. godine, kao i saglasnost na aneks 3 ugovora o javno-privatnom partnerstvu za usluge rekonstrukcije i održavanja sistema javnog osvetljenja kojim se definišu naredne faze uštede, kaže Colić. I želimo da i onaj preostali deo svetiljki koje imamo u javnom osvetljenju pređe u javno-privatno partnerstvo, zato što nam dozvoljava da u narednih 10 godina sve to otplatimo. To je nama jeftinije od kredita i od kamate, a i pitanje je da li možemo da dobijemo kamatu, a sa druge strane kao investicija sačekala bi nas sada u ovoj godini i zaista mislim da to nije dobro za nas. Većnici su također saglasni sa odlukom o formiranju i načinom rada Lokalne komisije za kapitalne investicije grada Pirota.